Pozdrav evo dobrodošli. Crvena zvezda je poražena od Manchester Citya na svom terenu 2-3. Manchester City je bio bolji i jako je izašao sa dosta promijenjenim sastavom, mislim da svega četvorica igrača da kažemo iz neke Prve postave su igrali večeras, međutim pokazali su da kada imaš sistem, kada imaš sistem rada sa mlađim kategorijama, tebi u svako može da uleti u taj sistem i da odradi svoju ulogu kao što su to danas momci radili i jednostavno pokazali da su bolji od Crvene zveze. Sa druge strane, Zvezda možda bude zadovoljna utiskom na utakmici, dali su sve od sebe, jednostavno nisu bili dovoljno dobri i jasno je da upravo je ova utakmica pokazala koliko sistem zna da napravi razliku, odnosno koliko nije bilo sistema kada je u pitanju crvena zvezda. Idemo sada da pogledamo na koju se postavu odlučio Barak Bahar, da pogledamo malo statistiku i da pre svega popričamo detaljnije o ovoj utakmici. Ponovo, ponovo, ponovo izmene. I ako mene neko pita, koja je najveća zamerka Baharu To je veliki broj izmena. Mislim da ni jednu utakmicu nije odigrao u istoj formaciji e, sa istim igračima. Čak i igrači su menjali pozicije, pogotovo Hvan Bukari igrao je čak napadača, čak na boku i tako dalje. I jednostavno mislim da je tu nastao najveći problem. E, Glazer na golu vidimo da ocene odbrane nisu baš najsjajnije. Nedeljković, eto kažemo, nekako on je da dobio, da kažemo dobio najbolju ocenu. Vidimo da ovde deluje da je Zvezda igrala sa tri igrača pozadi ili četiri potpuno je nebitno. Ali eto, Spajić u sredini, Dragović i Điga, to su momci koji su bili bekovi. Vidimo da su loše ocenjeni zaista i jedan na jedan kad su imali sa igračima, videlo se da ta brzina, pre svega u tom nekom prvom koraku, je zaista nešto što pravi razliku. Kao što sam i malo pre rekao, evo sada, sada Spajić u prvoj postavi. Jednostavno, Bahar se još uvek traži. Da li je to dobro ili nije? Pa, i jeste i nije. Nije dobro zato što ti kada menjaš, ne možeš da uigraš. Ne možeš da imaš taj kontinuitet, ali obzirom da je ovo jedna zvezda dva, 0, spominjem to non stop, odnosno da je ovo nešto novo što gledam u našem futbolu, ekipa sa velikim brojem kvalitetnih futbolera, Bahar je prosto morao da napravi neki filter, neku, zamislite jednu rešetku, veliki broj igrača je spušteno tu rešetku i sada ćemo dobiti odgovor ko će da prođe kroz tu rešetku. Znači, kada se završi pola sezona, čeka nas još derbi, čeka nas još neke utakmice zvezde i onda će pre svega uprava, a nadam se zajedno sa Barakom Baharom napraviti taj neki filter i onda da vidimo ko je tu e, dobrodošao da ostane ko nije, u kom pravcu će dalje da ide Zvezda ako se uopšte bude išlo u tom pravcu ovdje vidimo da su Olajinka i e, Nedeljković igrali bekove Ok, Olinka je bio dosta ofanzivan, gledali smo ga po levom boku, dosta visoko, nismo dobili ništa od njega, pogotovo u prvom polu vremenu. S druge strane, Kostan Nedeljković, jedna korektna partija, videlo se u jednom duelu sa Grilišom da još uvek mora da napreduje, ali dobro, Griliš je veliki majstor, ali u svakom slučaju Nedeljković je više bio posvećen odbrani, dok je Olinka bio više u napadu. Na sredini, Hvan Mijailović, i Kanga. Hvan vidimo dobru ocenu, ima, dobio je asistenciju, to je napravio asistenciju, postigo je pogodak, vidim da dosta vas je protiv njega. Ja sam generalno zadovoljan njegovim igrama. Neću reći, wow, ok, sad asistencija je gol, mislim šta ćeš više, vidimo i kako je dodeljena njemu ocena. Po meni i mimo toga on radi dobar posao zna da zadrži loptu, zna da okrene, stabilan je. Vidjeli ste koliko puta je bio u kadru da govori polako, pa sad nismo, ja ne mogu da čitam Susana. Znači, neko je ko diktira tempo. Recimo, Mark Van Bommel je bio najbolji igrač, svako ko je igrao sa njim, kaže, kada je on na terenu, Ja ne moram da razmišljam, od njega ću dobiti sve informacije. Hvan delo je da je ta neka spona u vezi, da on radi nešto više nego što mi možemo da vidimo na ekranu. Što se mene lično tiče, možda, možda jedno od, naj, jedno od najboljih pojačanja, možda uz glazera koje je stiglo ovog leta. Znam, nećete se složiti sa mnom, ali zaista, mislim da u perspektivi Hvan može da bude zaista fantastičan futbaler i jedan od, da kažemo, motora Crvene zvezde. Uzmite u obzir da je on tu svega par meseci. Uzmite, evo, pogledajte na internetu ili napišite sad u komentaru koliko je on dugo tu. A već sada igra odlično. Snalazi se dobro, ima te dobre pasove, ali ok, treba više da se, da se uradi. Što se tiče napada, NDI-e i Bukari su bili tu. Ajde samo još da kažem što se tiče Kange. Ovo je jedna od najtežih utakmica za Gabonca. Philips ga je urnisao zaista i ne samo Philips nego i ostali igrači. Jasno je bilo da Pep zna ko je tu, da kažemo virtuos. ko najbolje zna sa loptom stao je na, na Kangu, zatvorio ga je i zvezda tu nije mogla ništa da izvuče od njega kako je to znala u nekim rani, ranijim godinama. Tako da, ako pogledamo još Bukarija i NDI-a, -ja, NDI ima dobru ocenu, pre svega zato što je imao Ako se ne varam, tri dobijena duela, od tri duela sva tri je dobio u vazduhu i imao je jedan duel na travi, odnosno aj kažemo na podu, nazovi to kako hoćeš na zemlji i ta je takođe dobio. Tako da statistički on je bio dobar od 16 pasova, 13 su bili tačni, spuštao je loptu, radio tu neku dobru stvar, ali jednostavno on nije taj, nije golgeter, što bi se reklo za razliku od Jovana Mijatovića. Prvo poluvreme Zvezda je pokušavala nešto više da uradi i kroz sredinu i po bokovima, uspevala je da dođe do nekih 30 metara, ali je bilo više nego jasno da ne može ne može ništa da uradi. Ti pas ovi kanapred su bili na momente pokušani da budu brzi, ali su bili nervozni, netačni i to je, to je odraz uh, niskog samopouzdanja kompletne ekipe. Uh, videli smo koliko igrači Manchester City-a to rade dobro i pazili ste kod prvog gola, ako vratite snimak, vidjet ćete da je zvezda u pressingu odradila sve dobro. Gotovo sve i jedan igrač Manchester City-a na njihovoj polovini je bio zatvoren. Međutim, odlična lopta ka Grilišu i to je taj sistem. Znači, tačno se zna gde Griliš stoji i on je većinu utakmica tu stajao. I kada nema rešenja, lopta ide ka njemu. Ušao je u sredinu, vratio je na drugu stranu. Istina, jedan igrač je imao kontakt pre nego što je Hamilton dobio loptu odradio šta je odradio Dragović nije imao nikakve šanse momak je brz radi sa jednom veoma veoma kvalitetnom futbaleru koji će biti verovatno zvezda svetskog fudbala ukoliko ga zaobiđu povrede pošto ima je dosta problema sa povredama i to je to 1:0 mislim šteta što se tiče drugog poluvremena menjao je menjao je vrlo brzo Bahar 57. minut znači brzo brzo je menjao Bahar ali jednostavno bilo je jasno da Manchester City izlazi sa jednom idejom idemo da damo drugi gol pa da posle krenemo polako da spuštamo ritam i na kraju to su i uspjeli na kraju, stvari na početku, ajde kažemo već u 62. minutu Bob je nekako e, iskoristio smušenost odbrane, našao se tu još jedan igrač, nisam ispratio tačno koji koji je zbunio odbranu crvene zvezde, Bob je lepo prošao namestio se i hiruški preciznim šutem, e, rešio utakmicu 2-0 i to je to, onda možemo da kažemo e, Mijatović je imao opet dve prilike, opet dve stative i e, šta reći za tog momka, ako gleda ovaj video, svaka čast, bato samo rokaj, nema veze, dve utakmice, četiri propuštene šanse, dve stative, sve je to ok. Jer gledajte, on je mlad, pokazuje kuražnost, pokazuje srce, samopouzdanje, da se nađe u prilici prvu stativu koju je pogodio, imao igrača na sebi, znači pokazao je fizičku zrelost, tako da Samo treba da nastavi da radi na sebi i zaista verujem da će ovaj momak biti uh, talent, to je sveći talent da će biti fantastičan i nadam se da će to uh, se kasnije odraziti na njegovu karijeru. Nadam se da ostaje u zvezdi, da ne je još uvek uh, sa strane, ali to je to hvanje. Uh, postigo je to 2-1, smanjio je uh, rezultat. Jedna dobro uzeta lopta uh, s njegove strane, mislim da je sa Bukharijem da, sa Bukharijem je odradio dupli pas, postigo lep pogodak, međutim onda uh, taj penal koji je to napravio je džiga, uhvatio je igrača, mislim da je opet Hamilton prošao između njega i Kabića, zaustavio ga je rukom, ali je, kao što i komentator rekao, dugo ga je držao, da ga je možda ranije pustio, sve bi bilo okej, okay, ali eto na kraju, šta da kažemo, penal 3-1 i Kataj iz iz tog kornera na asistenciju Hvana uspeva da donese eto do kažemo korektan rezultat eto Hvan je izveo korner u 94. minutu 2-3 to je otprilike to vidimo se uskoro i pozdrav Ćao!